Sve češće su ilegalni prelasci migranata na teritoriju Bosne i Hercegovine. Nezvanično, najveći broj migranata u Republiku Srpsku prelazi iz Srbije. Poslednja grupa uočena je u tri sembjerska naselja uz riječnu granicu sa Srbijom. U Janji se nalazi oko 30 migranata. Svi oni, kako su rekli, dolaze iz Pakistana. Glavni problem koji su naveli jeste egzistencija i rat koji tamo uveliko traje. Kažu da su njihove porodice tamo ostale nezbrinute, a da su oni pošli trbuhom za kruhom, prvo do Sarajeva, a potom do Evropske unije. Italija je njihova krajnja destinacija. Niko od privedenih Pakistanaca nije sa sobom nosio ništa od dokumenata. Na put su krenuli sa nešto novca i garderobi. Imamo velike probleme u Pakistanu. Neprijateljstva traju. Nismo sigurni. Nemamo posao, egzistencija je ugrožena. Moja porodica je ostala u Pakistanu. Nisu željeli da krenu sa mnom. Život tamo je pretežak. Nikada ne znate kada ćete poginuti. A osim toga, siromaštvo je ogromno. Italija je zemlja gdje želim da živim. Ne želim da se vraćam. Posljednjih dana Janja je suočena sa sve većim brojem migranata. Od 1.7. do 11.7. imam ukupno 106 registrovanih migranata na području policijske uprave, od čega 68 na području koje operativno pokriva policijska stanica Janja. U prvih 6 mjeseci ove godine imali smo 44 registrovana migranta, dok u 2017. smo imali za cijelu godinu 33. Očigledno je znači da je u zadnji dan pojačan priliv. Najviše je muškaraca, među kojima i nekoliko maloljetnika. Osim Pakistanaca, u Janji se ovih dana našlo 4 Iranaca i 1 migrant iz Indije.